jedna hvala Allahu Đelešanuhu na blagodatima koje uživamo i kojima nas uzvišeni Allah obasipa. Salavat i salam na posljednjeg Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu porodicu, ashabe, tabi'ine. Poseban selam našim plemenitim sinovima šehidima, a posebno u ovim trenucima, u mubarek danu, u mubarek mjesecu, upućujemo dovu Allahu Đelešanuhu da šehide Gaze počasti svojim rahmetom i magfiratom, da im podari džennet i da muđahide Gaze podrži i pomogne na pravom putu i ustrajnost im podari, kao i svim našoj braći i sestrama u Gazi i u svim drugim mjestima gdje su njihova prava ugrožena, da ih Allah Đelešanuhu pomogne i podrži i da im podari pobjedu protiv njihovih i njegovih dušmana, a posebno u Gazi protiv cionista koji na očigled čitavog svijeta genocid čine, evo, već mjesecima, ali svijet još uvijek nešto ispituje, kako čitav svijet, tako i muslimanski svijet. Gospodaru, tebi se obraćamo, ti si sve mogući, pa ti pomozi narod Palestine i Gaze, a dušmanima podari propast i vječitu kaznu u džehennemu. Amin. Braću u islamu, evo u takvom ambijentu, dok muslimanski umet krvari, mi u Bosni, evo, mi u Kakinju dočekujemo, zapravo ispraćamo sutra već najveće sa akšamom sveti mjesec Ređeb i dočekujemo mubarek blagoslovljeni mjesec Šaban. Mi moramo raditi ono što je do nas, ono što smo mi u mogućnosti. Mi se moramo vraćati svome gospodaru, dovama, ibadetom, na filama, dobrotom i dobročinstvom jednih prema drugima. Kažem blagoslovljeni mjesec, Šaban, jer je Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem učio dovu, a njegova se dova prima. Allahumme barik lena fi ređebe ve šabane, obelik na ramadane. Allahu, blagoslovi nas ili blagoslovi nam ređeb i šaban. Podaj nam bereket u ređebu i šaban. I daj nam da dočekamo Ramazan. Pa upravo zbog Ramazana i njegove vrijednosti i značaja i mjesec koji mu prethodi, mjesec Šaban, prethodi Ramazanu, je blagoslovljen, je posebne vrijednosti, braćo. I zato one dobrovoljne, a prije svega obavezne, ibadete koje smo radili u Ređebu svetom mjesecu, onaj posao koji smo započeli, hajirni posao, nastavimo sada. Nemojmo sada biti nemarni prema ovom mjesecu, jer ovo je blagoslovljeni mjesec. Mjesec koji nas uvodi u Ramazan. Prenosi se od Usame ibn Zejda, da je upitao Allahovog poslanika, sallallahu alaihi ve sellem, pa kaže: Allahov poslaniće, ne vidim da postiš, i jedan mjesec više nego što to postiš u Šabanu. Zapravo, Usame ibn Zejd se pita zašto to poslaniće ti baš u Šabanu, zašto nije to rekao u Ređebu, u Muharremu, u nekom drugom mjesecu. Zašto, kaže, pita Usame ibn Zejd poslanika, interesuje ga šta je razlog što postiš toliko u Šabanu, više nego i u jednom drugom mjesecu. Pa kaže Rasulullah alejhi selam, to je, kaže, mjesec, pazite braćo, to je mjesec u kojem su mnogi ljudi nemarni, prema kojem su mnogi ljudi nemarni zbog svog ibadeta. Pa kaže, odgovara poslanik, zašto? Zato što se nalazi između Ređeba i Ramazana. Ređeba kao Allahovog mjeseca, svetog mjeseca, min ashhuril hurum, i Ramazana koji ne treba nikakvo objašnjenje zašto Ramazana. Najodabranijeg mjeseca i tako dalje. A kaže Resulullah alejhi selam dalje, i zašto on posti? Kaže, to je mjesec u kome se dobra djela ljudska uzdižu gospodaru. U tom mjesecu. I ja želim i volim da postim dobrovoljni post dok se moja djela dižu mome gospodaru. Upravo iz ovog razloga, braćo,
neki učenjaci kažu da je ibadet u Šabanu vrijedniji od ibadeta u Ređebu, u svijetu mjesecu Ređebu. Naprimjer, Ibn Ređeb, rahimehullah, tako kaže, na fila, odnosno on kaže, post u Šabanu bolji je od posta u svetim mjesecima. A svaka nafila koja je blizu Ramazana, sve je vrijednija. Pogledajte. Sve je vrijednija. I kad kaže poslanik alejhiselam, to je mjesec u kome su neki ljudi nemarni, islamski učenjaci iz ovoga izvode zaključak pa kažu, svako dobro djelo, i obavezno, ali i nafila, vrijednija je u onim trenucima, u onim momentima, u onom vremenu gdje su ljudi nemarni. Kad radiš ti nešto kao pojedinac, a ljudi drugi to ne rade, od dobrih dijela, od ibadeta, od nafile, to je još vrijednije, ima veći značaj. Upravo kao post mjeseca Šabana ili noćni namaz, kao što nas poslanik alejhiselam kaže, upućuje, klanjajte dok drugi spavaju, ući ćete u džennet sigurni. Ući ćete u džennet, klanjajte dok drugi spavaju. Ili kao što preporučuje poslanik alejhiselam pa kaže, milion sevapa, pazite ovo, hiljadu hiljada sevapa, onaj ko izađe na čaršiju, na pijacu, na neki trg i tako dalje, gdje se ljudi bave nekim kupoprodajama, dunjalučkim poslovima i izgovori la ilaha illallahu vahdahu la šarike leh, lahul mulku ve lahul hamdu ve huve ala kulli šin kadir. Milion sevapa. Dakle, zikrullah na mjestima gdje ljudi nisu toliko posvećeni ibadetu je opet vrijedniji. Samo trebamo imati na umu, braću, ono što učenjaci dalje kažu, a to je da svaki ibadet i obavezni, ali i dobrovoljni, kaže, treba sakrivati. Odnosno, ne treba se eksponirati da si ti nešto učinio od dobrih dijela. To posebno vrijedi za post. Za post koji je, kao što znamo, Allah Đelešanu rekao, post je moj. On je jedak ibadet koji u kome nema i ne smije biti rijaluka, pretvaranja. To je jedino između gospodara i njegovog roba. Pa se prenosi da su neki iz ranijih generacija, a ima ih danas, hvala Allahu, postili godinama dobrovoljni post, da li Davudov post, da li noćne ove bijele dane, da li nešto, a da njihovi ukućani nisu to znali. Godinama postili. Pa kaže, takvi bi kada bi izlazili iz kuće, ponesu nešto hrane sa sobom, da ukućani pomisli da će oni to jesti u toku dana nešto, a onda kada izađu tu hranu dijeli siromasima. Godinama su tako radile. Također islamski učenjaci govore o tome da je post, da je ibadet zapravo u vremenu smutnje i fitneluka posebno vrednovan. Zašto? Zato što je tada vjernik na iskušenju. On dođeš u neko mjesto gdje niko ne klanja, na primjer, ti sad prostiješ teđadu ili na neki drugi način, hoćeš da klanjaš. Odmah si u očima. Šta to ti? Kao što kaže poslanik alejhi selam, ibadet u vrijeme heređa, u vrijeme smutnje i fitneluka, je kao učinjena hijđra meni. Pogledajte. Kada si ti jedini u vrijeme nemara i gafleta od onih koji padaju Allahu na seđdu, koji čine dobra djela. Pa zato, braćo, Allah Đelešanu nam daje ovaj Šaban kao poligon pripremni, kao trening, kao uvertiru u najodabraniji mjesec, da se svojim dobrim djelima, ne samo postom, nego i na fila namazom, sadakom, zikrullahom, učenjem Kur'ana, što više približimo svome gospodaru. Jer prenosi se od Aiše radijallahu anha da je rekla, nisam vidjela poslanika, ali sam da posti i jedan mjesec više nego što to čini u Šabanu. Pa on ga je, kaže, čitavog postio. Pogledajte, čitavog. U jednom drugoj predaji kaže, osim malo dana. I ono što je važno, braću, i za kraj. Neka ta naša dobra djela koja ćemo činiti, evo i u Šabanu. I inače, neka ta naša dobra djela budu Allaha radi.
iskreno učinjena. Jer samo takva dobra djela Allahu idu. Samo takva dobra djela Allah prihvata. Najmanje dobro djelo sa iskrenim nijetom će Allah primiti. Djela u kojoj ima rijaluka, imaju o tome hadis kako Allah će to tretirati. Pa idite, kaže, on ima tamo zbog kojih ste to radili. Samo takva dobra djela, braćo, iskreno radi Allaha učinjene, mijenjaju čovjeka. Kao što kaže Allah dželešanuhu, innel hasenati yudhibne sejiat. Dobra djela poništavaju loša. Dobra djela nas odgajaju. Zbog činjenja dobrih djela Allaha radi, postajemo bolji ljudi, komšije, prijatelji, roditelji, braća, sinovi, radni kolege. Zbog takvih primljenih, prihvaćenih, iskrenih, dobrih dijela iskorjenjuje se laž, iskorjenjuje se korupcija, mito, poltronstvo, iskorjenjuje se dakle sve one ljubomore, mržnje, sve ono što ne valja. Kreni, brate, od sebe. Od danas kaži samo Allaha radi. Ma ne moraš ti iznatrpat pun kofer, tam pun ruksak stvari. Uzmi jedno dobro djelo, uzmi tespih, pa danas 100 puta kaži Elhamdulillah, Elhamdulillah. Subhanallah, tamo. Polahko kreni, ali nek to bude između tebe i tvoga gospodara. Molim Allah dželešanu da nam pomogne da ovaj mjesec Šaban iskoristimo za potpunu duhovnu pripremu i fizičku za nastupanje, skoro nastupanje Mubarek Ramazana. Da nas Allah dželešanu pomogne, uputi na pravi put i primi naše ibadete. Amin. Rabbel alemin.